preko 40 godina rada na obrazovanju mladih. Značajni naučni potencijal koji čine profesori i istraživači sa iskustvom, ali i veliki broj mladih istraživača o kojima se na fakultetu posebno brine. Dobro opremljene istraživačke i nastavne laboratorije su važna osnova za unapređenje nauke i istraživanja. Zato se na njihovom osavremenjavanju stalno radi. Studenti, sadašnji, bivši i budući, su u centru pažnje fakulteta. Uspeh i zadovoljstvo samih studenta najkredibilnija su ocena uspešnosti. Naša diploma polako ali sigurno postaje vidljiva i prepoznatljiva širom sveta. Zahvaljujući našim studentima i istraživačima, koji su veoma uspešni u nastavku školovanja i karijeru u inostranstvu. Nastava se realizuje po modelu i principima Bolonjske deklaracije na svim nivoima akademskih studija, na 5 departmana, opremljenih sopstvenim bibliotekama i laboratorijama. Studentima se pruža prilika da izvode istraživanja i stiču znanje iz oblasti biologije, ekologije, fizike, geografije i turizma, hemije i biohemije, kao i matematičkih i informatičkih disciplina. Nagrade koje studenti ostvaruju na mnogobrojnim takmičenjima samo su potvrda kvaliteta rada na matičnoj instituciji. Aktuelno znanje, bogata izdavačka delatnost, gostovanje eminentnih predavača, savremene laboratorije, aktivno učešće u programima akademske mobilnosti i razmene, bogat studentski život samo su deo naše svakodnevnice.